Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Vlada Republike Srpske ove godine je uložila oko 1.400.000 konvertibilnih maraka u opštinu Milići, a u ranijem periodu 15 miliona. Izjavila je tokom posjete opštine Milići premijerka Željka Cvijanović. Ona je nakon razgovora sa rukovodstvom opštine i lokalnim privrednicima rekla da je situacija u republičkom budžetu danas daleko bolja nego nakon krize i da vlada može da izađe u susret svakoj lokalnoj zajednici koja ponudi projekte značajne za tu zajednicu. Bilo je važno da se dođe i u opštinu, ali da se dođe i ovdje i razgovara sa privrednim aktivom. Situacija danas u našem republičkom budžetu daleko bolja nego u vrijeme nakon krize i možemo da izađemo u susret svakoj opštini koja ima projekte koji su važni. Kao što vidite, ono što se realizuje ovdje treba da zaštiti i naše građane ovdje i od poplava, treba da im obezbijedi da imaju i pitku vodu, treba da im obezbijedi sve ono što je komunalna infrastruktura, treba da ima u jednoj opštini, prema tome ja sam zadovoljna što taj posao radimo zajedno. A kad su u pitanju privrednici, moram reći da smo ovdje napravili određene, dakle, i dogovore na koji način postupati u narednom periodu da privredni život još više ojača ovdje. I postoji jedna obaveza, i to će biti velika obaveza, dakle, naših javnih preduzeća, prvenstveno, dakle, Šuma Republike Srpske, da na jedan odgovorniji način, dakle, se ide u izvršavanje i realizaciju ugovora kad je u pitanju snabdjevanje sirovinom, zato što ovdje imate mnoge firme koje od toga zavise, koji imaju veliki broj radnika i oni u krajnjem slučaju zajedno sa drugima vuku privredni život cijelog ovog kraja. Ovdje smo dostigli, dakle, i predratne brojeve i prevazišle kad je u pitanju broj zaposlenih, to nije baš primjer koji će nalaziti u svakoj općini Republike Srpske. Ja želim da ih pohvalim. Želim da pohvalim vezu, dakle, između lokalne uprave i privrednika ovog kraja, ali isto tako i tu kopču koju oni imaju sa vladom Republike Srpske, zato što samo tako, ako svi radimo zajedno, možemo govoriti o razvijenim Milićima i o razvijenoj svakoj našoj drugoj opštini. Ostaje velika obaveza u pogledu, dakle, moderne putne infrastrukture i saobraćajnica, brzih cesta kojima moramo povezivati ovaj kraj, dakle, doći i do Sokoca, ali isto tako razmišljati na koji način brže da se dođe i lakše, jednostavnije do Trebinja. Prema tome, pričali smo o svemu tome. Očekujem da će sve naši projekti biti realizovani po pitanju putne infrastrukture. Već se zašlo u određene procedure kad je u pitanju ova brza cesta dole do Podromanije, koja podrazumijeva, dakle, da nakon što se završi dokumentacija i sve to, da se onda ide i u izgradnju. I vidim veliku šansu razvojnu za cijeli ovaj kraj. U tome ima zahvalnost prema ljudima koji tako predano rade da izgrađuju uopšte ambijent i privredni i uopšte životni ambijent za naše građane. Načelnik opštine Milić i Momir Lazarević je podsjetio da je vlada Republike Srpske u izgradnju prečistača vode uložila 400.000 konvertibilnih maraka, a u projekat uređenja obale Zelenog Jadra 600.000 konvertibilnih maraka. Prečistač pitke vode, to je investicija 575.000 maraka. Vlada Republike Srpske obezbijedila 400.000 maraka, 175.000 maraka smo obezbijedili iz vlastitih sredstava. Sljedeći projekat, uređenje Zelenog Jadra, 600.000 investicija vrijedi, a 100% u finansiranju je vlada Republike Srpske. Isto tako je procedura provedena trećeg projekta, a to je uređenje ulica Vuka Karadžića, zamjena azbestnih cijevi i PVC cijevima. To je investicija 250.000 maraka i to su uglavnom sredstva iz koncesione naknade, jer mi imamo oko 800.000 maraka sredstava iz koncesija i te sredstva po zakonu koristimo infrastrukturu i druge poslove vezano za zapošljavanje i stvaranje novih vrijednosti. Postrojenje za prečišćavanje vode za piće svečano je otvoreno u petak, a to su ozvaničili direktor AD Komunalno Milić i Zoran Stjepanović i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Radovan Višković. Ovdje imamo filtersku stanicu sa tri filtera, kapaciteta 15 litara u sekundi, znači svaki filter je 5 litara u sekundi. Snabdijevamo negdje oko 1600 korisnika ili tačnije domaćinstava sa negdje 5-5.500 korisnika. Od toga negdje 5 litara u sekundi je potrebno za naše privredne subjekte, a ostatak za građanstvo. Sa ovim postrojenjem od danas Milići imaju čistu i pitku vodu. Ja bih rekao da je ovo što danas radimo prva faza, ostaje nam druga faza, a to je zamjena azbestnih cijevi. Procjenjujemo da je to neka investicija od narednih
300 do 400.000 maraka. Osim prečistača vode, u Milićima su u petak otvorena i dva postrojenja u okviru kompanije Boksit, te je položen kamen temeljac za izgradnju industrijskog postrojenja za sušenje i mljevenje hidrata i glinice. Završavamo kompletnu tehničko-tehnološke linije gdje smo oko 2 miliona maraka u fabrici nameštaja. Dakle, napravili smo fabriku koja će biti, da kažemo, sa ekskluzivnim namještajem za evropsko tržište, hladnjaču u okviru farme za proizvodnju konzumnih jaja, tako da smo i tu zaokružili kompletan tehnološki proces od odgoja pilenke, proizvodnje hrane, proizvodnje konzumnih jaja, zatim proizvodnje te ambalaže i tako dalje. I mi smo i danas, a od 1. oktobra pogotovo, bit ćemo najveći proizvođači konzumnih jaja u Bosni i Hercegovini, dakle držimo to tržište. A ono što je jako bitno, počinjemo gradnju onog industrijskog objekta koji u nekom smislu je direktno vezan za ono čim se mi bavimo 60 godina, to je proizvodnja rude. Dakle, idemo na to da iz fabrike alumina koje mi isporučujemo u cijelosti rudu od njenog osnivanja, dobijamo hidrat i metalušku glinicu. Hidrat će se sušiti, mljeti na određene granulacije koje danas traži tržište Europe i očekivati je da će taj kapacitet biti negdje vredno ulagano oko 4,5 miliona. Najveći dio će biti vlastita sredstva. Ključna oprema iz Kine, tu opremu već koristi fabrika u Zvorniku. Biće prilično automatizowana, malo će biti zaposlen, moram reći negdje 15-ak. Očekivate negdje prihod te fabrike oko 20 miliona maraka. Dakle, prva faza treba bude negdje do marta završena, druga faza tamo negdje za 20. juli iduće godine, kad mi obilježavamo 60 godina postojanja kompanije. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.